Tradicionalno, još od davne 1554. godine u Banja Luci se organizovao duhovski vašar. Nastavljajući dugu tradiciju vašara, nova svetkovina Dan za hvala po sadržaju i načinu organizovanja prilagođena je vremenu i savremenim uslovima življenja. Da bi dočarali kako je nekada organizovano druženje poljoprivrednih proizvođača i kupaca, danas je ulicama Banja Luke organizovan defile fijakera. Ova tradicionalna povorka privukla je pažnju brojnih građana. Pojedini su zaustavljali automobile kako bi uživali u prizoru. Između 18 kočija teško je izabrati najljepše, jer se za ovu priliku spremaju tokom cijele godine. Pobjednici su birani u tri kategorije. Dolazimo sa ovom zapregom kočijom sa dvije kobile lepicanirke. Sad koja će biti ovamo kvalifikacija, ne znam. A na duhovima smo redovni gosti, već unazad možda 7, 8, 10 godina otprilike. Najviše pobjede smo imali. Do sada smo bili, svi par godina bili smo uvijek u vrhu. Uvijek smo bare jedno prvo mjesto odnijeli, jedno ili dva. Svake godine je to bilo tako. A sad šta će biti ove, ne znam. Pojedine kočije koje su se mogle vidjeti danas na banjalučkim ulicama starije su od jednog vijeka, što je kod posjetilaca izazvalo posebno interesovanje i divljenje. Sve odlično, lijepo za ovaj grad, za ove ljude. Kočije su ekstra stanje, svaka im čast. Fino su ljudi sredili se, dotjerali i hvala im što ima okolne broj. Uz defile kočija i proglašenje najljepših obilježeni su duhovi, krsna slava tržnice, koja je organizator ove manifestacije.